Zbog mogućnosti nastanka požara na otvorenom prostoru, Odeljenje za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici apeluje na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje, jer na taj način ugrožavaju svoju i bezbednost drugih ljudi. Na području Srema u posljednje dve nedjelje bilo je 42 požara, od kojih 27 na otvorenom prostoru. Broj požara na otvorenom bio je drastično uvećan prošle godine u odnosu na 2022. jer od 1444 požara na otvorenom je gorelo 936 puta. Čulo se na godišnjoj konferenciji za medije u policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici. I upravo smo u toku leta prošle 23. godine bili svedoci onog neverovatnog spaljivanja žetvenih ostataka. I to je u suštini uticalo na ovu statistiku. Kada od 1.190.936 ostane 200 i nešto požara na građevinskim, plus u tom broju se nalaze i požari na prevoznim sredstvima. Tako da vidite da to i nije veliki broj požara ukupno na teritoriji Srema da nema ovih požara otvorenog prostora. Eventualni požari mogu pričiniti veliku materijalnu štetu i na objektima u blizini požara, a prema procjeni Odeljenja za vanredne situacije, 2023. je pričinjena šteta bila za oko 4 puta veća u odnosu na 2022. 2022. godine na teritoriji Srema ukupna šteta prouzrokovana požarom je oko 52 miliona dinara. Sad možda bude puno ili malo, ali 23. godine imali smo 218 miliona dinara štete. Tako da materijalna šteta je prilično visoka za ovu prošlu godinu u odnosu na prethodnu. Na sreću bio je smanjen broj povređenih i stradalih, samo 4 osobe su povređene, a 2 stradale. Požari u blizini puteva ugrožavaju bezbedno odvijanje saobraćaja, jer smanjena vidljivost usled dima može prouzrokovati saobraćajne nezgode. Mole se građani da u slučaju požara što pre obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193.